Za generalnog direktora Obaveštajno-bezbjednostne agencije Bosne i Hercegovine predložen je Almir Džuvo za zamjenika Risto Zarić, dok je aktualni glavni inspektor OBE Damir Bevanda ponovo kandidat za tu poziciju. Zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara Zoran Tegeltija u izjavi za našu televiziju kaže da nema zakonskih prepreka da Džuvo i Zarić ponovo budu imenovani na čelna mjesta u OBI. U skladu sa zakonom, njihove kandidature bit će upućene na razmatranje predsjedništvu i zajedničkoj parlamentarnoj komisiji za nadzor nad radom OBE. Do tada aktuelni direktor Osman Mehmedagić i zamjenik Trifko Buha nastavljaju da obavljaju posao. Mi očekujemo da u razumnom roku dobijemo stavove jedne i druge institucije vezano za ove prijedloge. Moram da također kažem da mišljenja pozitivno i negativno nije obavezujuće za savjet ministara. Ja sam mogu reći da izbor kandidata iz Republike Srpske je odluka institucija Republike Srpske, a nikoga drugoga izvan institucija Republike Srpske. Za druge kandidate ja zaista to ne mogu da kažem.